Pozdrav svima, u ovom videu ću objasniti jednu nevjerojatnu poslovnu priliku. Da li biste voljeli kada biste učestvovali u raspodjeli zarade neke od ovih kompanija? Dakle, ovdje su sve sami vodeći giganti u svojim branšama širom sveta. Kompanija MyWorld i kompanija Cashback World vam to i omogućavaju. Ideja je jednostavna i genijalna. Dakle, čuli ste za razne programe lojalnosti, firme nas zatrpavaju raznim karticama koje nam daju često nejasne pogodnosti i benefite. Ideja jeste da umjesto te gomile kartica imate samo jednu karticu koja je apsolutno besplatna i koja vam zamenjuje sve druge. Za one koji ne vole kod sebe da nose kartice u novčaniku, imamo i mobilnu aplikaciju, dakle mobilni telefon nosimo svi sa sobom. U sklopu tog mobilnog telefona i te naše mobilne aplikacije imamo elektronsku cashback karticu koju možete pokazivati kod naših partnera. Šta vam donosi ova besplatna kartica i besplatna aplikacija? Donose vam povrat dela potrošenog novca, dakle do 10% potrošenog novca kod naših partnera vama se vrati nazad na vaš bankovni račun. Pored toga obezbeđujete dodatne bodove, tj. shopping poene koji vam pružaju mogućnost uštede prilikom budućih kupovina u tim partnerskim firmama. Ova kartica i aplikacija vam važi u 47 zemalja, ovdje možete vidjeti koje su to zemlje u pitanju. Koje su činjenice? Činjenice su te da funkcionišemo, kao što sam pomenuo, u 47 zemalja, imamo s jedne strane 130.000 firmi gdje važi ova besplatna kartica i aplikacija i trenutno preko 14 miliona korisnika ove besplatne kartice i aplikacije. Koji je cilj naše kompanije? Cilj jeste da poslujemo u 100 država, da imamo 10 miliona partnerskih firmi i 1 milijardu aktivnih korisnika ove naše kartice i aplikacije. Dakle, mi već sada jesmo najveća kupovna zajednica na planeti. Ovo su neke partnerske firme sa kojima imamo potpisane ugovore na nivou čitavog sveta, vodeći trgovci u svojim branšama. Također preko 14.000 online partnerskih firmi imamo, kao što su Booking.com, AliExpress, eBay, Amazon, samo su neke od online trgovaca sa kojima sarađujemo. Što se tiče lokalnih referenci, nešto više od 1100 firmi u Srbiji sa kojima sarađujemo: OMV, Aroma, Delfi knjižare, Vobi House, Aqualab Plus, Venera Marketi, Persu, Beri Sato i tako dalje i tako dalje. Kao što ste vidjeli, pomažemo malim i srednjim preduzećima, također i velikim lancima da razvijaju svoj program lojalnosti. Svaka firma, malo ili srednje preduzeće može preko naše kompanije razvijati sopstveni program lojalnosti, na taj dobiti povećanje prometa i mogu nagraditi svoje verne i stalne kupce i mušterije i deliti im svoje brendirane kartice sa logom svoje firme. Ovo je revolucija što se tiče programa lojalnosti, da svaka firma kada razvija svoj program lojalnosti, te kartice ne važe samo u toj firmi, nego važe i u svih 47 zemalja gdje mi trenutno funkcionišemo. I ono što je najinteresantnije jeste da svaki put kada se ta kartica od te firme koristi na drugom mjestu, ta firma zarađuje do 1% marketing bonusa. Dakle, po prvi put trgovac zarađuje čak i kada njegovi stalni kupci ne kupuju kod njega, nego na drugim mjestima u tim drugim partnerskim firmama u tih 47 zemalja trenutno. Pored firmi također razvijamo programe lojalnosti i za sportske klubove i razna udruženja širom planete. Neki od njih su MotoGP, Formula 1, fudbalski klubovi Inter, Roma, košarkaški klub Zvezda, fudbalski klub Partizan i tako dalje. Preko 70 sportskih saradnji trenutno imamo u razvoju. Koja je ideja? Ideja jeste da ti navijači dobijaju člansku kartu svog omiljenog kluba, cashback karticu ujedno. Kada koriste tu karticu prilikom kupovine u partnerskim firmama, taj klub zarađuje do 1%. Tako da izuzetno je motivisan svaki navijač, a sa druge strane i klub da deli te kartice svojim navijačima. Vi također možete pokrenuti svoj program lojalnosti. Dakle, kao što firme razvijaju svoj program lojalnosti, kao što klubovi razvijaju svoj program lojalnosti, vi možete parirati njima i razvijati svoj program lojalnosti, na taj način pokrenuti sopstveni biznis i kroz izgradnju vaše kupovne zajednice obezbediti nevjerojatne pogodnosti. Kako ovo u praksi funkcioniše? Dakle, mi smo sa jedne strane internacionalna kupovna zajednica. Šta je ono što svaki kupac želi da ostvari? Popust, to jest da što povoljnije prođe u svakoj kupovini. Sa druge strane, firme žele što veći profit. Koja je ideja? Ideja jeste da naši članovi odlaze kod naših partnerskih firmi, plaćaju 100% za iznos robe ili usluge i samo prilikom plaćanja pokažu ovu besplatnu karticu ili aplikaciju i evidentiraju promet za tu svaku kupovinu. Tek po obavljenom prometu
trgovac plaća tu reklamu, taj marketing od 4 do 30%, 1% kompanija Cashback World zadržava za sebe i ostatak vraća kupcima. Do 10% se vraća nazad na bankovni račun svakom kupcu za tu kupovinu koju je obavio, a ostatak, dakle najveći deo novca odlazi u shopping poene i do 20% kupac dobija nazad kroz shopping poene koje će koristiti prilikom budućih kupovina za dodatne uštede. Vi sada slušate kako možete učestvovati u raspodjeli zarade onih kompanija kao Lyconet marketeri. Dakle, između kupaca i trgovaca postoje ljudi koji povezuju te dve interesne sfere i nazivaju se Lyconet marketeri. Svaki put kad god se desi neka transakcija, ovih 1 do 20% koji odlaze u shopping poene odlaze zapravo Lyconet marketerima. I vi kao Lyconet marketeri možete na ovoj platformi zarađivati dok ljudi kupuju ono što inače kupuju u tim partnerskim firmama. Dakle, kartica ili aplikacija koja vraća keš prilikom svake kupovine onoga što inače kupujemo. To je jednostavna ideja i vi kao Lyconet marketeri možete biti deo platforme koja će ostaviti trag na celoj planeti. Rastemo nezaustavljivo, svakih 10 minuta registruje se nova partnerska firma i otprilike na svakih 30 sekundi se registruje nov kupac. Svako može biti registrovan samo jednom i pitanje jeste ko će ih registrovati. Jedinstvena prilika, dakle vi kao Lyconet marketeri, ono što svakako radimo, preporučujemo našim prijateljima te partnerske firme. Ukoliko vi preporučite ovu besplatnu karticu i aplikaciju vašim prijateljima, vi ćete od toga do 1% zarađivati svaki put kada oni nešto kupe u partnerskoj firmi. Sa druge strane, poznajete sigurno vlasnika neke firme, ukoliko njemu pomognete da razvije svoj program lojalnosti, na taj način može rasti mreža, ali ono što možemo još raditi kao Lyconet marketeri jeste da preporučimo našim prijateljima, objasnimo kakvu priliku imaju i na kakvom prometu koji se svakako odvija mogu zarađivati i izgraditi trajne pasivne prihode. Dakle, ukoliko pronađete nekoliko Lyconet marketera kao što ste vi, oni dalje mogu razvijati tu mrežu i vi nesvjesno dobijate veliku kupovnu zajednicu koja može otići u druge zemlje. Dakle, vi ne morate bukvalno iz vašeg grada da se pomerite, a ova preporuka može otići bilo gdje u ovih 47 zemalja preko jednog običnog linka za registraciju. I evo ovdje na ovom slajdu vidite kako ta mreža raste, šta se dešava prilikom svake kupovine. Dakle, evo vidite zastave raznih zemalja. Bilo gdje u svijetu ti ljudi da se nalaze kada kupuju, nastaju shopping poeni, a ti shopping poeni bilo gdje da su nastali, vama se sabiraju na nedeljnom i mjesečnom nivou i isplaćuju po nekoliko vidova zarade. Dakle, svaki promet koji se desi u vašoj kupovnoj zajednici, nastaju shopping poeni, oni se vama sabiraju i isplaćuju po nekoliko vidova zarade. Na najinteresantniji vid zarade jeste ova Lyconet karijera. Ukoliko vaša kupovna zajednica za mjesec dana napravi 10.000 shopping poena, vi ste drugi nivo karijere i na tom nivou je zarada između 200 i 600 eura. Ukoliko vaša kupovna zajednica napravi 25.000 shopping poena za mjesec dana, vi ćete za taj mjesec zaraditi između 500 i 1.500 eura. Ovdje ima nekih 8 karijernih nivoa i već i u Srbiji čak postoje osobe koje su na svim ovim nivoima. Dakle, jako interesantna je ova Lyconet karijera i svako može sebe pronaći na nekoj od ovih lestvica. Ako pričamo o potencijalu tržišta, šta god drugo želite da radite, koji god biznis želite da pokrenete, potencijal je ograničen i teško da ćete nešto smisliti što već ne postoji. Ako pričamo sa druge strane o Lyconetu i vi kao Lyconet marketer kada pokrenete sopstveni biznis, vi nemate ograničenja ni u kakvom smislu. Bukvalno pokrećete biznis bez rizika. Zašto bez rizika? Zato što ljudi svakako ogroman novac troše i baš u tim partnerskim firmama koji i sarađuju sa nama. Ali kao što ste vidjeli, svaki dan broj firmi raste, ali i broj kupaca. Nemamo proizvod, a možemo zarađivati od svega kao Lyconet marketeri. Poznati posrednici ili platforme sa kojim volim da pravim poređenje jesu Booking.com, eBay, Viber, Google, Facebook, WhatsApp, YouTube. Sve su to besplatne platforme i aplikacije koje koristi ogroman broj ljudi, apsolutno besplatno, a te platforme zarađuju ogroman novac. Da stvar bude interesantnija, mi smo direktno učestvovali u izgradnji neke od tih platformi, kao što je recimo Facebook.
mi smo učestvovali u izgradnji te mreže, nama je neko preporučio, mi smo dalje nekome napravili profile, Facebook ima ogroman broj naloga, ogroman novac zarađuje Facebook, a mi ljudi koji smo učestvovali direktno u širenju te mreže ništa nismo dobili za uzvrat. Ukoliko budete učestvovali u izgradnji ove platforme koja se zove Lyconet, gdje ne prodajete ništa, imate mogućnost zarađivati od svega, vi ćete zarađivati trajno, pasivno i nasledno dokle god ti ljudi kupuju ono što i inače kupuju. U jednoj rečenici ko smo mi? Mi smo moderni konsultanti, mi šaljemo naše klijente trgovcima i dobijamo proviziju za to. Dakle, jako jednostavna i prosta ideja. Kako početi ovaj biznis? Za svaki biznis potreban je neki alat. Kod nas u našoj kompaniji taj alat omogućava vama da registrujete kupce i marketere širom sveta, dakle ne samo u vašoj zemlji gdje se vi nalazite. IT infrastrukturu obezbeđuje obračunski sistem, online kancelariju gdje možete pratiti tu vašu kupovnu zajednicu, akademiju sa trenerom broj 1 za network marketing Erikom Vorijem i voucher od 5000 dinara koji odmah možete potrošiti u partnerskim firmama. Dakle, sve to za 29.900 dinara. To je sve što vam je potrebno da biste započeli ovaj nevjerojatan biznis. Pričao sam o cilju kompanije MyWorld od 1 milijarde aktivnih kupaca. Kako ćemo doći do te 1 milijarde? Dakle, 10% kroz aktivnosti mreže preko nas Lyconet marketera, a 90% dolazi kroz aktivnosti kompanije. Kako vaš lični Lyconet biznis može izgledati? Sa jedne strane, preporučujte vašim prijateljima besplatnu karticu i aplikaciju i svaki put kad oni nešto kupe u partnerskoj firmi, vi ste za to nagrađeni sa do 1% marketing bonusa. Sa druge strane, pravimo tim ljudi sa kojima ćemo zajedno razvijati ovaj Lyconet biznis i svakom kupovinom beskonačnu dubinu i širinu vaše kupovne zajednice nastaju shopping poeni koji se vama računaju za onu Lyconet karijeru i to je nešto što mi gradimo lično, gradimo sami tu našu kupovnu zajednicu. Sa druge strane, postoji nešto što se zove Enterprise Cloud, gdje ne morate graditi ništa. To je onih 90% koje će kompanija uraditi umjesto nas. I vi kao Lyconet marketeri imate mogućnost da postanete sponzori Enterprise Clouda i da od svih projekata koje naša kompanija razvija trajno pasivno zarađujete. Kompanija MyWorld je zapravo grupacija kompanija od nekoliko desetina različitih firmi iz različitih delatnosti. Nekoliko ću samo sada ukratko pomenuti. White Label Solutions jeste naša podfirma koja se bavi saradnjom sa sportskim klubovima i ostalim saradnjama. Dakle, koja je tu ideja najbolje za navijače, ali najbolje i za vaše naslednike? Zbog čega? Koja je tu ideja? Klubovi, kao što sam pomenuo, svojim navijačima dele članske kartice koje su im ujedno i cashback kartice, odlaze u partnerske firme, kupuju ono što inače kupuju i klub zarađuje do 1% od svake te kupovine. Kako to izgleda na primjeru Intera iz Milana koji će u nekom narednom periodu podeliti 1.000.000 ovih kartica? Da svaki taj navijač 200 eura mjesečno u prosjeku troši u partnerskim firmama, što nije neki veliki novac, to znači da klub odlazi 2 eura po navijaču. Ukoliko ima 1.000.000 podijeljenih kartica, to je 2 milijuna eura dodatnog prihoda za taj klub, konkretno u ovom slučaju Inter iz Milana. A sa druge strane, to je 2 milijuna shopping poena koji odlaze u Enterprise Cloud. Ovo su neke od saradnji, dakle Inter iz Milana, fudbalski klub Roma, kod nas košarkaški klub Zvezda, fudbalski klub Partizan, Rapid iz Beča, Budućnost iz Podgorice, razni hokejaški klubovi, košarkaški širom planete itd. itd. Neki od interesantnijih saradnji su također sa MotoGP-em, dakle generalni sponsor trke u Austriji MotoGP-a naša kompanija i Formula 1. Dakle, nedavno vožena trka Formula 1 u Austriji, također bili smo glavni sponzori te trke. Zašto ovo pričam? Zato što kompanija White Label Solutions kroz podjelu tih kartica, tih klubova i navijača i kroz potrošnju, šta se dešava? Nastaju shopping poeni. Ti shopping poeni odlaze u Enterprise Cloud. Dakle, svih navijača na planeti koji su do sada registrovani i koji će se u budućnosti registrovati prave shopping poene, ti shopping poeni odlaze u Enterprise Cloud. Koje još saradnje imamo? myworld.com, online platforma, online prodavnica naše kompanije koja je skoro počela sa radom.
ta naša kompanija pravit će određeni profit, taj profit izražen u shopping poenima odlazi u Enterprise Cloud. Još jedan od interesantnih projekata naše kompanije, My World 360 Degree Innovation Lab, kroz najjači startup program u Europi i akcelerator program, ta naša kompanija pravit će određeni profit, taj profit izražen u shopping poenima također odlazi u Enterprise Cloud. iTime, naša aplikacija, dakle kanal komunikacije, imamo naš Messenger, pravi određeni profit, taj profit također odlazi u Enterprise Cloud. Još na desetine pod firmi, pod brendova naše kompanije prave određeni profit i taj profit izražen u shopping poenima odlazi u Enterprise Cloud. Kao što su Organic Plus, zdravi preparati zdrave hrane i dodatka ishrani. Ja ne radim to, ne bavim se time, niti znam koje proizvode tačno ima taj naš ogranak kompanije, ali taj profit te kompanije odlazi izražen u shopping poenima u Enterprise Cloud. Kao i Sports World, My World Media Group, Cashback World, Cashback Solutions, Event World, My World Exchange i tako dalje i tako dalje. Od svih tih naših podbrendova i podfirmi vi kao sponzori možete zarađivati. Dakle, vi možete postati sponzor Enterprise Clouda i zarađivati od prometa svih navijača, svih klubova i možete zarađivati od profita čitave grupacije kompanija My World. Evo kako to slikovito, bukvalno izgleda. Shopping poeni od svih projekata, od svih podfirmi naše kompanije slivaju se u Enterprise Cloud, a vama kao sponzoru Enterprise Clouda dolaze mjesečne, trajne, pasivne zarade od toga što naša kompanija radi. Dakle, bez obzira na uspjeh u izgradnji vaše mreže, vi možete svakako kroz Enterprise Cloud program sebi obezbediti i vašim naslednicima trajne prihode. Zarađuješ od grupacije kompanija My World. Dakle, još jednom, od čega svih navijača, svih klubova i ostalih saradnji, kao što su Policijski sindikat Makedonije, Austrijsko udruženje vatrogasaca, Nemački rukometni savez i tako dalje i tako dalje, iTime, myworld.com i Credits My World Exchange, 360 Innovation Lab i još mnogih drugih podbrendova naše kompanije. Sve to za 100.000 dinara. Dakle, udeo u grupaciji kompanija My World košta 100.000 dinara, ne računajući onaj reseller program sa kojim postajete marketer. Dakle, ovo je bukvalno nagrada za sve aktivne Lyconet marketere. Aktivni Lyconet marketeri imaju samo pravo da kupe udeo u čitavoj kompaniji. Da stvar bude zanimljivija, od tih 100.000 dinara, 50.000 dinara odmah možete potrošiti u našim partnerskim firmama. I bukvalno udeo u grupaciji kompanija My World vas košta na kraju 50.000 dinara. Kako funkcioniše Enterprise Cloud udeo? Prva isplata ide nakon 48 mjeseci od kupovine udjela i nakon 48 mjeseci ide prva isplata koja je najveća jer akumulirao se broj shopping poena 4 godine. Od prve isplate vrati vam se uloženi novac i nastavljate. Za aktivne marketere to važi da je ugovor trajnog karaktera, dakle nije vremenski ograničen. Za kraj pogledat ćete jedan video koji objedinjuje neke od projekata naše kompanije, dakle jedan deo onoga što naša kompanija radi i jedan deo onoga u čemu vi i možete imati udeo kroz Enterprise Cloud program vidjet ćete u ovom kratkom videu. Za više detalja obratite se osobi koja vam je pokazala ovaj video i imat ćete još neke od detalja u opisu gdje ćete moći detaljnije da se informišete oko svega ovoga. Hvala na pažnji i vidimo se.